Dobar dan svima. Evo danas bi sa vama htio podijeliti jednu informaciju od prije neki dan i nekako moje razmišljanje po pitanju toga svega. Prije neki dan u Hrvatskoj je ravnatelj Državnog hidrometeorološkog zavoda na svojem društvenom profilu i mreži X iznio nekakva svoja razmišljanja i nekakve poveznice stavio. Onda je gostovao na državnoj televiziji u emisiji Otvoreno sa još nekim ljudima gdje je također govorio to isto, znači u javnom prostoru na državnoj televiziji. Sve skupa što je rekao i poveznice koje su bitne, koje je stavio, ću ostaviti u opisu ovoga videa, a ja ću vam to ukratko sa nekim svojim promišljanjima reći u ovom videu o čemu se radi. Dakle, da se vratimo malo unazad, kada nisam istraživao apsolutno ništa, nego samo na nekom intuitivnom nivou sam vidio da neke stvari ne štimaju i to je 10, 15 pa i više godina. Nisam mogao primijetiti da s nestankom protugradnih raketa da se povećavaju intenzitet nekakvih nevremena, količina kiše, količina tuče, intenzitet tuče, veličina tuče i sve što je vezano s tim. Ali na tom je sve ostalo, pa bi onda bila neka stanka, pa kad bi se opet to pojavilo, opet bi promišljao i razmišljao da tu nešto ne štima. Nisam imao odgovor, pa je to na tome i ostalo. Sve te godine, vjerujem kao ni ostatak vas koji živi u Hrvatskoj, nismo znali što se nakon zabrane višegodišnjeg i desetljećima učinkovitog sustava obrane protiv tuče protugradnim raketama, što je bilo nastavno i nastavilo se na taj sustav obrane. Nigdje nisam pročitao niti čuo informaciju da išta po tom pitanju stoji i postoji. I uvijek sam se pitao, čekaj, kako smo zabranili obranu protugradnim raketama koja je bila učinkovita, očito se stanje pogoršalo, zašto niko ništa ne poduzima? Da bi evo prije neki dan ravnatelj Državnog hidrometeorološkog zavoda iznio sve informacije koje su me, eto, blago rečeno, iznenadile. Dakle, nakon što je zabranjena protugradna obrana od tuče u Hrvatskoj po dekretu i direktivi Europske unije, Hrvatska je također, nije precizirao gospodin o kojem govorim u ovom videu, ravnatelj, ko je taj subjekt koji je nama nametnuo da po zakonu moramo činiti i vršiti novi način obrane od tuče, a to je zasijavanje oblaka srebrovim jodidom. Možemo pretpostaviti da je to Europska unija. On je također napomenuo da je Državni hidrometeorološki zavod Hrvatske jedini takav u Europi koji to mora provoditi. Sad neki drugi mediji su prenijeli naslov na jedan drugačiji način da smo mi jedini u Europi. Sumnjam iskreno u to, nema nikakvih informacija, malo sam si dao truda i potražio. Mogu samo pretpostaviti da su te stvari donesene na razini Europske unije na nekakav isti ili sličan način, samo se vjerojatno ne provodi u drugim državama preko Državnog hidrometeorološkog zavoda, nek se provodi kroz neka ministarstva poljoprivrede, zaštite okoliša i ko zna kakvih naziva, sve to sada nije ni bitno. I nije mi jasno, eto, možda je meni nešto promaklo u zadnjih 10+ godina, ali ja stvarno nisam nigdje nikada u Hrvatskoj pročitao niti čuo od ikoga igdje informaciju da se na ovakav način, nakon zabrane protugradnih raketa, koje su bile, opet ponavljam, učinkovite, na ovaj novi način vrši obrana od tuče. Inače, ovo se vrši, zasijavanje oblaka srebrovim jodidom se vrši na 3 načina. Avionima,
generatorima sa zemlje i pazite sad ovaj paradoks, ispaljivanjem raketa koje se vjerojatno raspršavaju negdje u zraku i izbacuju taj srebrovi jodid. Znači, jedne rakete koje su bile učinkovite su zabranjene, druge rakete koje su neučinkovite za obranu od tuče, može za nešto drugo su učinkovite, o tome ću nakon ovoga. To je poanta nekakva cijelog ovog razmišljanja i promišljanja. Druge rakete su dozvoljene. Ono što je dotični gospodin napravio, stavio je poveznicu od nekih studija i javno izjavio u javnom prostoru, kako rekoh, preko svoje društvenog profila društvene mreže X i u ovoj emisiji dobro gledaju na državnoj televiziji, da ovakav način obrane od tuče treba napustiti odmah jer je štetan, neučinkovit i opasan. Da li je to gospodin napravio iz moralnih razloga ili iz ljudskih razloga ili iz bilo kojih drugih razloga, nije sad možda ni bitno. Čin je hvale vrijedan, jer poveznice koje je stavio objašnjavaju sljedeće. Da na ovakav način se intenzitet tuče pojačava na nekoj skali puta 3, površina na kojoj tuča pada se povećava isto u određenom okviru po nekim skalama i gabaritima, i ono što je golim okom vidljivo, da se veličina tuče koja pada je daleko, daleko veća nego što je prije upotrebe ovakve obrane od tuče, pod navodnicima, tuča koja je padala i veličina te tuče bila. Zašto ovo sve govorim? Zato što ako sada promislite i povežete sve ove činjenice, ispada da je pod krinkom obrane od tuče implementirano preko zakona nešto što koristi agendi, a to je uništiti usjeve i nasade poljoprivrednicima do te mjere da oni propadnu, da više ne mogu saditi, da im to postane isplativo, da ono što nikne i novac koji su u trud uložili ne mogu naplatiti ni 30% i da od svega toga odustanu. Eto, tako ja to vidim. Moram još napomenuti da ovo nije jedino zasijavanje oblaka. Postoji ono drugo zasijavanje oblaka koje se sprovodi tokom cijele godine. Zasijavanje onim, kako eto smo informirani iz izvora kojima smo se mogli informirati, zasijavanje teškim metalima, kojima se to tlo u koje se sade ovakve poljoprivredne kulture o kojima govorim, natapa teškim metalima, i to sad pitanje kako sve u simbiozi sa tim srebrovim jodidom, kakav se učinak ima i na tlo i na poljoprivredne kulture i na samog čovjeka koji boravi u takvim prostorima. Eto, mislim da sam rekao sve što sam htio reći po ovoj temi. Lijep pozdrav svima i čujemo se i vidimo. Pozdrav, bok.